Zavod za javno zdravlje je 15. Znači mi smo 14. krenuli, izvršili epidemiološko ispitivanje u zdravstvenoj ambulanti koja je locirana u ovom radničkom naselju gde je Jugohem. To je ambulanta Doma zdravlja DCM. Uzeli smo kompletno ankete, uzeli smo briseve od onih koji smo sumnjali da ih laboratorijski potvrdimo, prosledili smo institutu Torlak, laboratorijski je potvrđeno da se radi o malim boginjama pored ove kliničke dijagnoze i prijavili smo 15. epidemiju sa 20 obolelih, od toga je samo jedno lice bilo hospitalizovano, sva ova druga lica je sa lakšom kliničkom slikom. Ono što je dobro, to su osobe od 82. do 96. godište, gde kada smo mi imali obuhvat vakcinacije nam je bio 95%, tako da tu ne očekujemo komplikacije, jer smatramo da je većina njih vakcinisana, mada vakcina znači štiti do 15 godina, ali posle 15 godina onaj ko oboli neće imati komplikaciju poput zapaljenja pluća. I sad pratimo, znači oni su svi bili tu u kontaktu, radi se o bolesti koja se prenosi respiratornim putem i znamo da su male boginje bolest prvog susreta, da su vrlo kontagiozne, 96% je to. Je li preporuka radnicima da nose maske, recimo, na poslu? Radnicima je preporučeno da nose maske, vrši se ova trijaža, svako ko ima i najmanje udaljava se sa posla i to i pratimo situaciju, radit ćemo i druge, pratimo i radit ćemo i druge mere, eto. Jug Media.